u kući Vojnovića u Inđiji. Održana je 23. po redu zonska likovna smotra umetnika amatera Srema. Učestvovalo je ukupno 59 učesnika sa 59 izloženih radova. Učesnici su bili iz Sremske Mitrovice, Stare Pazove, Pećinaca, Rume, Šida i naravno iz Inđije. Smotru su otvorili Vladimir Vukas, muzejski dokumentarista u kući Vojnovića, Savo Mučibabić, sekretar Saveza umetničkog stvaralaštva amatera Vojvodine i Mile Ignjatović, istoričar umetnosti i selektor ovogodišnje zonske smotre. Izlagači su se predstavili u različitim tehnikama, bilo je tu i 4 skulpture, sve ostalo su bile slike. I dalje na pokrajinsku smotru u Novi Bečej, koja će biti otvorena 6. novembra, ide ukupno 30 učesnika iz Srema. Pa sad, dakle, prošli su iz Sremske Mitrovice, iz Stare Pazove, Inđije, Rume, Pećinaca i Šida. Selektor je zadovoljan izlagačima, po njegovim rečima, bilo je mnogo, mnogo dobrih radova, tako da je tu i bio problem. Veliki je broj onih koji su prošli dalje, kažem, upravo zbog kvaliteta samih izlagača. Postavka izložbe, to je zonske smotre, otvorena je do 19. oktobra i može se pogledati svakog dana od 11 do 19 časova. Ulaz, naravno, je besplatan.